Teme obuhvaćene memorandumom, kako navodi premijerka Srpske Željka Cvijanović, već su identifikovane ekonomskom politikom Srpske za ovu godinu. Stvarati bolje poslovno okruženje, jačati dakle i kontrolu nad upotrebom javnih sredstava, obezbijediti veću transparentnost, rasterećivati privredu, uvoditi nove metode rada i elektronsko poslovanje. Samo najdoprinos koji ćemo imati kroz ovaj projekat svakako znači će dakle stvaranju ukupnog boljeg ambijenta u Republici Srpskoj i sigurno će postići svoje efekte. Republika Srpska treba da poboljša sistem upravljanja javnim financijama, smatra ambasador SAD u BiH Morin Kormak, jer, kako navodi, uočeno je nepostojanje registra parafiskalnih poreza, a ni zdravstvena zaštita nije uključena u trezorski sistem poslovanja. Sistem zdravstvene zaštite trenutno nije uključen u trezorski sistem poslovanja, što onemogućava dovoljan nadzor nad javnim sredstvima i samim tim se uskraćuje pristup toliko potrebnim zdravstvenim uslugama. Na pitanje kakva je razlika između današnjeg potpisivanja memoranduma o finansijskoj podršci Srpskoj jedne strane države i odredaba zakona o javnosti rada neprofitnih organizacija u dijelu njihovog finansiranja, Cvijanovićeva je rekla da razlike nema i da bi se transparentnost trebala podjednako odnositi i prema vladinom i nevladinom sektoru. Kao što vidite, ja veoma javno izađem i potpišem sve što treba da implementira Republika Srpska. Nikada nisam rekla da su sredstva došla iz nekog drugog izvora, ako su sredstva bila iz MMF-a, recimo, nikad nisam sakrila da su to bili novci Svjetske banke, ali mislim da je ovo tema koja ne doprinosi razumijevanju važnosti ove teme. Dakle, ja samo mislim da jednaka pravila moraju da se primjenjuju na sve i kad govorimo o transparentnosti, onda moramo da budemo svi podjednako transparentni. Cvijanovićeva je ponovila da podržava realizaciju projekta reforme fiskalnog sektora koji je predviđen današnjim potpisivanjem memoranduma sa ambasadorom SAD u BiH, jer, kako je navela, on uvodi više reda u sistem.